našem životu, historijskom, idemo za istinom, u Hristu prepoznajemo i prepoznamo istinu kao istinitoga Boga i Spasitelja. I da tu istinu i reč o istini pretvorimo u svoj život, e da bismo kao oni koji su u svojoj istoriji pronašli istinu i išli za njom, u Carstvu Božijem onda bili i sjedinjeni sa njom po ličnosti Hristovoj, sa ličnošću Hristovom i na svu večnost imali Hrista kao svoj večni život. Toj nauci, toj praksi, toj svetini života ukazano nam i evanđelje koje čusmo na osnovu nekoliko primjera. Znajući koliko čovjek može da celoga sebe uputi u pravcu promašaja putem kletve, da se zaklinje u jedno ili u drugo ili u treće, e da bi dokazao nekome nešto, e da bi mnogima dokazao nešto, on previđa činjenicu da njegov um nije prosvetljen dovoljno, da njegovo srce nije očišćeno dovoljno, da njegovo biće nije pokajano dovoljno, i onda sve reči zakletve i zalaganja sebe zakletvom u suštini bivaju na štetu. On kaže, Gospod kaže, zaklinjite se nebom jer je to presto Boga ništa. Ne zaklinjite se ni prestolom, ni svim onim što je pred njim i pod njim, jer je sve pod nogama Hristova. Zaklinjite se ni Jerusalimom jer je to grad Boga ništa. Ne zaklinjite se dakle u dušu svoju, dušom svojom, kad ste oni koji ne mogu učiniti ni toliko da jedna vlas ostane bela ili crna, nego da vaše da bude da, a ne da bude da. To je čovjek dublji u evanđelju, praktikuje ga i njime živi, time potreba za rečima, pogotovo za rečima zakletve, prestaje da postoje. Čovjek cijelim svojim bićem, cijelim svojim stavom, cijelim svojim ophođenjem jeste jači od svake zakletve i od svake reči kojom bi se nešto dokazivalo i pobijalo. Samo čovjek koji ono prvo ispunio, prosvetlio svoj um, očistio srce, obogatio se blagodaću Božijom, postaje živa ikona, postaje živa hodeća crkva i kao takav, naravno, zrači silom. To bi bilo ono što trebalo da stoji pred našim očima i uporedivo češće nego što stoji, s obzirom da smo mi hrišćani carsko sveštenstvo, da smo deca Božija, da smo primljeni na veliko i na najviše, da budemo sveti, da budemo deca Otca našega koji je na nebesima. Dakle, to su misli, to su reči kojima treba da bude obuzet naš um, celo naše biće, e da bismo tako što bliže bili Gospodu, koji kao što znamo ne stanuje u neočišćenim domovima, u domovima ispunjenim svake pravde i svakog zakonja, nego u domovima osveštanim.
jer je blagodat Duha Svetoga kao najdragoceniji dragulj i biser koji ne može da se čuva nigde gde, nego da se čuva opet u najsvetijem kivotu, tamo gde svetinji pripada mjesto. Sa tim rečima, to je osnovnim pismima koje treba imati na umu i u kojima vredi smišljati, prizivamo blagodat Božiju na vas, prizivamo blagoslov Božji na vas, slaveći zajedno s vama, neprestano, veličanstveno ime Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek.